a reprezentativac Srbije u atletici Armin Sinančević propustit će predstojeće svetsko prvenstvo u dvorani, objavio je Srpski atletski savez. Uprkos ogromnoj želji da se oporavi od povrede i učestvuje na svetskoj smotri atletičara, srpski i balkanski rekorder u bacanju kugla Armin Sinančević ipak je morao da odustane od takmičenja u Beogradu, navodi i Srpski atletski savez. Dodaje se da će planetarni šampionat zbog boginja propustiti sprinterka Ivana Ilić, koja je dobila specijalnu pozivnicu svetske atletike za nastup u trci na 60 metara. Svetsko dvoransko prvenstvo u Beogradskoj areni počinje 18. marta. Srbiju će tokom tri dana predstavljati Ivana Vulet, Asmir Kolašinac, Elzan Bibić, Maja Ćirić, Boško Kijanović, Anja Lukić, Luka Trgovčević, Milana Tirnanić, Jovana Ilić, Aleksa Kijanović, Angelina Topić, Lazar Anić i Milica Gardašević.